Srbija može da bude motor za privlačenje ulagača u region, poručio direktor Evropske banke za razvoj Daniel Berg pred sutrašnji sastanak u Londonu, na kojem će učestvovati i premijer Vučić. John Kerry i Sergej Lavrov dogovorili prekid vatre u Siriji. Partizan se sa Megalexom bori za titulu kupa Radivoja Koraća. Region Zapadnog Balkana ima mnogo da ponudi potencijalnim ulagačima, a uz podršku Evropske banke za obnovu i razvoj, Srbija može da postane motor za privlačenje investicija, izjavio je danas direktor Evropske banke za obnovu i razvoj za Srbiju, Daniel Berg. Berg je uoči investicionog samita Evropske banke za obnovu i razvoj koji počinje sutra u Londonu, a na kojem će prisustvovati i delegacija Srbije predvođena premijerom Aleksandrom Vučićem, istakao da je to odlična prilika da se prikaže region Zapadnog Balkana, ali i da se edukuju investitori koji još nisu upoznati sa prilikama u tim zemljama. On je, kako je rekao, uveren da ovaj region ima mnogo da ponudi potencijalnim investitorima, pre svega jer koristi prednost strateških trgovinskih veza sa Evropskom unijom, a ima i pristup Jadranskom moru. Sa druge strane, investitori, kazao je, oklevaju da ulože novac u te zemlje, jer je domaće tržište relativno malo, a poslovna klima još nije dovoljno poboljšana. Berg je ukazao i na činjenicu da ta banka godinama ulaže u Zapadni Balkan, što takođe govori i investitorima i drugim međunarodnim finansijskim organizacijama da je ovo dobro mesto za ulaganje. Govoreći samo o Srbiji, Berg je rekao da od kada Evropska banka za obnovu i razvoj radi u toj zemlji, uloženo je više od 4 milijarde evra u oko 200 različitih projekata. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić boraviće sutra u jednodnevnoj poseti Velikoj Britaniji, gde će učestvovati na investicionom samitu Evropske banke za obnovu i razvoj u Londonu. Glavne teme samita biće širenje transportne mreže i regionalno povezivanje, modernizacija izvora obnovljive energije i proces privatizacije. Srbija će na ovom skupu biti predstavljena kao primer dobre prakse zbog provedenih ekonomskih reformi. Tokom održavanja samita, premijer Vučić sastaće se sa ministrom spoljnih poslova Velike Britanije, Filipom Hammondom, zamenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih američkih država, Hoytom Yeom, generalnim direktorom direktorata Europske komisije za susedsku politiku i pregovore o proširenju, Christianom Danielsonom, i predsjednikom Europske banke za obnovu i razvoj, Sumom Chakrabartyjem, navodi se u saopštenju. Američki državni sekretar John Kerry izjavio je danas da je sa šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovim postigao preliminarni dogovor o uslovima prekida vatre u Siriji, koji bi mogao da stupi na snagu u narednih nekoliko dana, rekao je Kerry na konferenciji za štampu u Amanu sa jordanskim ministrom spoljnih poslova Naserom Džudehom, prenosi Reuters. Kerry je naveo da je sa Lavrovim razgovarao više puta, a posljednji put jutros, i da oni očekuju da će se predsjednici Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, Barack Obama i Vladimir Putin, čuti tokom narednih dana, kako bi preliminarni sporazum bio potvrđen. Američki državni sekretar je rekao da dve strane još dogovaraju detalje sporazuma i dodao: "Bliže smo prekidu vatre nego što smo bili do sada." Rusko ministarstvo spoljnih poslova je potvrdilo da su Lavrov i Kerry jutros telefonski razgovarali o uslovima primirja u Siriji. Predsjednik Sirije Bašar el-Asad je juče izjavio da je spreman za prekid vatre pod uslovom da teroristi ne iskoriste zatišje u borbama u svoju korist, kao i da države koje podržavaju pobunjenike obustave podršku koju im pružaju. Pored toga, sirijska opozicija je nešto ranije saopštila da je pristala na mogućnost privremenog primirja, pod uslovom da dobije garancije da će saveznici zvaničnog Damaska, uključujući Rusiju, obustaviti vatru, da bude prekinuta blokada opkoljenih gradova i omogućena dostava humanitarne pomoći širom zemlje. Srbija je nezavisna i vojno neutralna zemlja, i to će i da ostane, poručio je danas prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, dodavši da će naša zemlja nastaviti saradnju i sa NATO i sa Rusijom, vodeći računa o svojim interesima. Niko, kako je istakao, ni Rusija, ni NATO, ni Evropska unija nemaju apsolutno ništa protiv ovakve pozicije Srbije. Šta više, poštuju je, uvažavaju i trude se da ne urade ništa što bi je moglo kompromitovati. Nema pritisaka niti bilo kakvih zahteva koji bi ovu poziciju Srbije otežali i ugrozili. Srbija, baš ovakva kakva je, potrebna je svim stranama, naglasuje Dačić u autorskom tekstu za današnju Politiku. On je objasnio da je NATO vojna organizacija koja se nalazi u čitavom okruženju, kao i na Kosovu, i da bi svako odbijanje saradnje sa njom bilo ne samo glupo, nego bi predstavljalo izdaju nacionalnih interesa. Ako od NATO zavisi bezbednost Srba na Kosovu, razgovarat ćemo sa NATO svakoga dana, svakoga sata i omogućiti da na to Kosovo na kojem štite naše ljude stignu u najkraćem mogućem roku i bez ikakvog ometanja, naveo je Dačić.
Zato će, kako je rekao, Srbija nastaviti da sarađuje sa NATO u okviru našeg ustava, koji nalaže vojnu neutralnost, kao i da će iz te saradnje probati da izvuče najbolje, od novih tehnologija do nove saradnje u oblastima važnim za našu privredu i radna mesta u njoj. Takođe, kako je dodao, na isti način Srbija će nastaviti da sarađuje sa Rusijom i njenim oružanim snagama. Srbija ni na koji način nije zatvorila granicu ni prema Makedoniji, Bugarskoj ili nekoj drugoj državi, izjavio je ministar Aleksandar Vulin i najavio da će novi sistem registracije migranata početi od ponoći na grčko-makedonskoj granici. Na našim granicama se ne menja ništa, ali će predstavnici svih zemalja koji su potpisali sporazum imati zajedničku kontrolu nad migrantima na grčko-makedonskoj granici, precizirao je Vulin koji je posjetio Srpsko-ruski humanitarni centar u Nišu. Tamo će se, kako je rekao, zadržavati ljudi koji iz nekog razloga ne mogu da prolaze do krajnjih destinacija, a u skladu sa politikom zemalja na migrantskoj ruti. Za nas je to veliko olakšanje, jer će biti daleko manji pritisak na našu teritoriju, odnosno oni koji ne mogu da nastave svoje kretanje neće moći ni da ulaze na teritoriju Srbije, naglasio je Vulin. Grčka policija saopštila je ranije danas da je Makedonija zatvorila svoju južnu granicu sa Grčkom za afganistanske migrante i da propušta samo državljane Iraka i Sirije. Makedonske vlasti su saopštile i da je navodno Srbija učinila isto na svojoj južnoj granici sa Makedonijom, prenela je agencija AP. Žrtve i država zaslužuju konkretni odgovor povodom tragedije koja se dogodila u Libiji, izjavio je danas generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Srbije Veljko Odalović i izrazio očekivanje da će Sjedinjene Američke Države Srbiji takav odgovor dostaviti. Povodom odgovora Pentagona da kada se desio napad nije bilo indicija da se u kampu u Libiji koji su gađali nalaze civili i da su okolnosti smrti nejasne, Odalović je za RTS rekao da veruje da će oni koji su odabrali cilj, a koji su doneli odluku o bombardovanju cilja sa svojim službama, utvrditi sve okolnosti. To je nešto što je juče premijer jasno zatražio i ja očekujem da će Sjedinjene Američke Države ipak takav odgovor i da nam dostave, rekao je Odalović. Odalović je ponovio da je juče po nalogu ministra spoljnih poslova formirana posebna grupa koja sada utvrđuje sve činjenice i okolnosti koje su bile pre otmice na putu, ali i šta se dešavalo posle, tako da će jedna celovita informacija biti vrlo brzo urađena i dostavljena javnosti. Odalović je rekao da je ambasador Srbije prisustvovao identifikaciji tela srpskih diplomata i da se očekuje da u toku današnjeg dana budu obavljene sve formalnosti i da u ponedeljak popodne tela budu prebačena u Srbiju. Pošto tela stignu, bit će obavljena i obdukcija na VMA da bi se utvrdile sve okolnosti smrti i da bi porodice dobile što je moguće više informacija. Papa Franja pozvao je danas na zabranu smrtne kazne u celom svetu, naglasivši da zapovest ne ubiji ima apsolutnu vrednost i da važi kako za krivicu, tako i za nevinost. Obraćajući se desetinama hiljada ljudi na trgu Svetog Petra, papa je takođe apelovao na političare katoličke veroispovesti širom sveta da rade na moratorijumu svih egzekucija tokom aktuelne godine milosrđa koje se završava u novembru. Apelujem na savest onih koji vladaju da postignu međunarodni konsenzus o ukidanju smrtne kazne, rekao je on, preneo je AP. Papa je dodao da postoji sve veće protivljenje smrtnoj kazni, čak i kada je u pitanju legitimna odbrana društva, zato što, kako kaže, postoje savremena sredstva za efikasno suzbijanje kriminala, a da se zločincu ne uskrati mogućnost rehabilitovanja. Košarkaši Partizana plasirali su se u finale završnog turnira Kupa Radivoja Koraća, pošto su u prepunom čajeru savladali branioca trofeja Crvenu zvezdu sa 68-60. Najefikasniji u ekipi Partizana bili su Kevin Jones sa 19 i Jamar Wilson sa 16 poena, a u Crvenoj zvezdi Tarens Kinzi. Najefikasniji u ekipi Partizana bili su Kevin Jones sa 19 i Jamar Wilson sa 16 poena, a u Crvenoj zvezdi Tarens Kinzi sa 22 i Vasilije Micić sa 16 poena. Finale Kupa Radivoja Koraća između Partizana i Megaleksa igra se večeras od 21 sat. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo, posle podne u južnim predelima umereno oblačno, navedeno je u saopštenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Kako je istaknuto, vetar će biti slab i umeren južni i jugozapadni, u Vojvodini i planinskim predelima povremeno jak. Jutarnja temperatura kretaće se od 2 do 8, a najviša dnevna od 17 do 22 stepena Celzijusovi. U Beogradu će biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren i jugozapadni, a jutarnja temperatura oko 8 stepeni, najviša dnevna oko 20 stepeni.